Uvaženi gledalci, ponovo smo u studiju. Za 24. mart zakazana je sjednica Skupštine opštine Nikšić na kojoj će se naći, na čijem dnevnom redu, odnosno će se naći i tačke koje se tiču Sekretarijata za kulturu, sport, mlade i socijalno staranje. Tim povodom sa nama u studiju Tatjana Bjeletić iz spomenutog sekretarijata. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Pa evo, na samom početku da vas pitamo šta je to aktuelno u sekretarijatu i šta biste ono posebno izdvojili? Pa, jako širok je sekretarijat jako, a za kulturu, sport, mladi i socijalno staranje, kao što ste rekli, ja bih se možda usredsredila na ovu kategoriju socijalne dječje zaštite. Brojni su noviteti, kao što i sami vidite po izlaganjima sa skupštinskom materijalu. Radimo dosta i na projektima i na realizaciji nekih redovnih aktivnosti, terenskih aktivnosti, a trenutno je primarno donošenje tih nekih pravnih akata kako bi unaprijedili upravo one aktivnosti koje je neophodno u ovom slučaju, kao što je socijalno stanovanje. Možemo krenuti od jedne tačke dnevnog reda, to je predlog odluke o usvajanju lokalnog plana za unapređenje socijalne inkluzije i razvoj lokalnih socijalnih usluga. Možete li nešto reći više o tome planu? Da, mogu. Mogla bih mnogo toga da kažem. Lokalni plan je četvorgodišnji akt od 2022-2026. godine, donijet u skladu sa strateškim dokumentima, odnosno strategijom razvoja socijalne i dječje zaštite, kao i zakonom o socijalnoj i dječjoj zaštiti, samo što je prilagođen lokalnom nivou. To je, da kažem, dijelo radne grupe, odnosno predstavnika institucija, kao i rada konsultativne grupe, odnosno predstavnika nevladinog sektora koji funkcionišu i djeluju na polju socijalne dječje zaštite, a opet na lokalnom nivou. Ono što je jako važno istaći jeste da je pažnja usmjerena na određene prioritetne grupe poput lica sa invaliditetom, djece i mladih u riziku, starijih lica, žrtvi nasilja, Roma i Egipćana, tako da definišući te prioritetne grupe definisali smo i mjere i aktivnosti koje planiramo realizovati u naredne 4 godine. Također, značajno je pomenuti da je, da kažem, lokalni plan zasnovan nekim realnim osnovama. Nismo išli i bavili se nekim aktivnostima i mjerama koje je možda teško realizovati u prethodnom periodu, a pošli smo od početnih osnova, na primjer tamo gdje nismo imali kreiranu bazu podataka, od kreiranja baze podataka za tu ciljnu grupu, poput samohranih roditelja, i tu sam ciljnu grupu izostavila, ili sumiranje uopšte potreba te ciljne grupe na lokalnom nivou, kako bi kasnije definisanjem rezultata tih primarnih aktivnosti mogli da krenemo u dalju realizaciju i dublju realizaciju i zadovoljavanje potreba te ciljne grupe. Shodno tome, gledajući možda finansijsku stranu tog lokalnog plana, definišu se kao redovni budžetski izvori finansiranja ili finansiranje preko donatorskih sredstava. Tu je jako značajno pomenuti i funkcionisanje nevladinog sektora i obuhvatanje brojnih usluga i servisa koje nude i oni pored institucija socijalne i dječje zaštite na lokalnom nivou. A kada govorimo o predlogu odluke o usvajanju lokalnog programa socijalnog stanovanja, kakav je program, ima li izmjena u odnosu na prethodni? Da, pa lokalni program socijalnog stanovanja je jednogodišnji akt, da ovaj je za 2022. godinu. Svaki nosi sa sobom neke izmjene, najčešće u pogledu broja upisanih stambenih jedinica u katastar, jer je to bio neki primarni problem od prvog lokalnog plana. Veliki broj stambenih jedinica nije bio upisan u katastar, što sada nije slučaj. Također, ono što je značajno jeste da su definisani projekti koji su realizovani i dopunjeni projekti koji su realizovani u prethodnom periodu, a tiču se izgradnje stambenih jedinica za socijalno ugrožene kategorije stanovništva. Ostale, da kažem, aktivnosti su manje više podjednake, malo smo veći akcent stavili na reviziju korištenja stambenih jedinica, jer u prethodnom periodu zbog korone, zbog toga da ne bi dolazilo do ostvarivanja ličnog kontakta sa pojedincima i porodicama u stanju socijalne potrebe, nismo baš vršili kompletnu reviziju kao i prije, već se krenulo u tu priču, tako da je to možda neka
osnovna, ovaj, da kažem, aktivnost koja će biti realizovana u ovoj godini. Takođe, treća tačka jeste predlog odluke o rješavanju stambenih potreba na osnovu prava na socijalno stanovanje. Je li tako? Da, jeste. Pa to je nekako povezano i sa lokalnim programom. Odluka donijeta u skladu sa Zakonom o socijalnom stanovanju iz 2013. godine. Možda smo trebali nešto ranije poraditi na tome, ali ovaj, u svakom slučaju idemo pravim putem. Odlukom su definisane na izvori finansiranja za socijalno stanovanje, kao i procedure, protokoli na koji način ćemo vršiti u budućem periodu raspodjelu stambenih jedinica, tačnije slobodnih stambenih jedinica, iako ih trenutno nemamo na stanju slobodnih. U budućem periodu bit će raspisivan javni poziv za svaku slobodnu stambenu jedinicu, formirana komisija koja će vršiti raspodjelu istih putem rang liste, bodovne liste i sl. Tako da su, da kažem, ta odluka bliže određuje kriterijume shodno Zakonu o socijalnom stanovanju, opet prilagođeno lokalnom nivou. Koliko je zapravo to značajno za naše sugrađane? Pa značajno je sa više aspekata, znači jeste da u nekim situacijama postoji potreba kad, na primjer, raspodjela stambene jedinice, dodjela, možda je u nekim situacijama jako bitno reagovati u trenutku, da je se radi o nekom hitnom postupku, urgenciji centra za socijalni rad i slično, ali sa druge strane opet moramo poštovati i pravne procedure koje se tiču raspisivanja javnog poziva, jer shodno tom javnom pozivu odredit ćemo i prioritete i potrebe građana za stambenim zbrinjavanjem. Široka je to kategorija i ljudi, jer taj zakon ne poznaje, iako poznaje prioritetne grupe, međutim svim tim licima se nalaze ne samo lica koja nemaju krov nad glavom, već koja ne mogu iz bilo kojih razloga, ekonomskih, finansijskih, zdravstvenih, riješiti stambeno pitanje, ili čak imaju krov nad glavom, ali se radi o kvadraturi koja ne zadovoljava onu kvadraturu shodno broju članova porodičnog domaćinstva. Također i lokalni plan i lokalni program, navela sam, imala bih mnogo toga da kažem još, jer su zaista obimne ovaj dokumenti, ali vidit ćemo u narednom periodu, potrudit ćemo se da realizujemo sve zacrtano. A da li će ovi planovi biti obuhvatiti period od 2022. do 2026. je li tako? Da, jeste. Sve tri tačke dnevnog reda ili samo... Ne, samo lokalni plan, jer su konkretno definisane mjere aktivnosti za budući četvorogodišnji period. Lokalni program se već pripremaće se u decembru ove godine za narednu godinu, jer je, rekla sam, jednogodišnji akt, a odluka će naravno važiti do donošenja novog zakona. Kako smo u saznanju, Zakon o socijalnom stanovanju bi trebao da zamijeni Zakon o stambenoj podršci, međutim još nije, ne znamo kada će biti isti donijet, ali će svakako odluka o rješavanju stambenih potreba biti usklađena sa novim zakonom, odnosno izvršene ovaj izmjene kada to bude urađeno. Vi biste sigurno imali mnogo toga da kažete, ali prosto forma je takva da nam ne dozvoljava, naravno, i vaše obaveze. Mi ćemo svakako pratiti sjednicu Skupštine opštine. Hvala vam na gostovanju i na izdvojenom vremenu. Hvala vam još jednom. Hvala vam na pozivu.